Ljubitelji pozorišta u Kozarskoj Dubici sinoć su uživali u predstavi pod nazivom Nedozvani, koju su na pozornici Doma kulture izveli glumci Nas teatra. Riječ je o drami od četiri čina, urađenoj po tekstu Momčila Nastasijevića, a u režiji Juga Radivojevića. Igrali su Strahinja Blažić, Marija Stokić, Milica Sužnjević, Aleksandar Istanović, Tatjana Dimitrijević i Ivan Perković. Glumac Ivan Perković podsjetio je da je Nas teatar već više puta gostovao u Kozarskoj Dubici i da sa Centrom za informisanje i kulturu imaju izuzetnu saradnju. Imamo dugu saradnju i ja ne znam ni koji put je direktorka Dijana vjerojatno bolje zna koji put Nas teatar gostuje u Kozarskoj Dubici. Predstavu je režirao Juga Radivojević, jedan od naših najboljih reditelja i najnagrađivanijih. Kostim je radila Tatjana Radišić, koja je dobila Sterinu nagradu za kostimografiju, radila je u Hollywoodu jedno vreme kostimografiju. Lektor je čuveni Radovan Knežević, čuveni lektor, on i ovde takođe predaje kao i na FDU, na Akademiji. Igraju Strahinja Blažić, Aleksandar Istanović, moja malenkost, od ženske ekipe tu su Marija Stokić, Milica Sužnjević, koja menja Anitu Stojadinović i Tatjana Dimitrijević. Kako je prihvaćeno za publike i koja je poruka predstave? Pa, to je u pitanju drama Momčila Nastasijevića, Nedozvani, drama je u četiri čina, onako, ona ima, naravno, kao i svaka dobra drama, jedan deo, jeli, koji je i komičan i publika može da se poveže u nekim trenucima i sa tim komičnim delom i naravno sa dramskim aspektom koji je aktuelan uvek. Nastasijević nam u stvari kroz ovu dramu govori o toj večnoj borbi između dobra i zla. I kako dobro može pobediti zlo, koji je način, u stvari dobro, samo dobrim može pobediti zlo. Neostvarenog umjetnika i ljubavnika u predstavi igra glumac Aleksandar Istanović. Što se tiče nastupanja, imali smo taj period korone kada nismo baš nešto mnogo igrali, ali igrali smo u Gornjem Milanovcu gdje je bila premijera, pa zatim smo igrali u Istočnom Sarajevu na festivalu. Igrali smo na još nekoliko mesta, evo sad posljednje igranje bilo je u Sopotu i tako. Tako da mislim da je dosta dobro prihvaćena od publike predstava i mislim da je jako zanimljivo sad svima i da dolaze u pozorište i da gledaju to. Eto, na prethodnom igranju smo videli zapravo koliko je publika željna da vidi predstavu. Vaša uloga? Pa ja igram Azulina, to je jedan neostvareni umetnik, neostvareni slikar, neostvareni ljubavnik, znači prilično promašen život on vodi. Uglavnom, dolazi kod svog najboljeg prijatelja da mu pod maskom toga da mu otvara oči, da vidi koga je oženio, zapravo pokušava da nađe neku svoju korist u svemu tome. Ovaj komad je jako značajan, kao što je i Momčil Nastasijević jako važan autor u kompletnoj istoriji poezije i dramskog stvaralaštva, rekao je glumac Strahinja Blažić. Od 2018. smo na okupu i pre svega bih izdvojio to što se dobro družimo, to je nekako za mene baš onako vrednost ovog projekta. Pored toga, ja tumačim lik Vukašina koji se pojavljuje u ovoj drami i faktički aktivno učestvuje u raspadanju te građanske porodice. Eto, toliko ukratko da sad ne ulazim u neku možda dublju analizu, mislim da je komad jako značajan, kao što je Momčilo Nastasijević, jedan jako važan autor u kompletnoj istoriji našoj, ne samo poezije, nego i dramskog stvaralaštva. Koliko se, evo, često radi sad posle korone, da li se malo kulturni život, evo, da li je došao, da li se zapravo vratio na ono mjesto na koje je bio prije dvije godine? Pa to je sad teško pitanje. Ja imam utisak da se stvari vraćaju u normalu, pogotovo što je pozorište nekako opet zaživelo i nadam se da će stvar da tako kažem, da će se stvari unormaliti, ali eto,
mi smo počeli da gostujemo i sa ovom predstavom i sa nekim drugim predstavama koje igram u Beogradu, tako da ja se stvarno nadam najboljem ishodu. Mislim da smo prebrodili već sve. Predstavu je povodom Svjetskog dana pozorišta za ljubitelje ove vrste umjetnosti organizovao Centar za informisanje i kulturu i sa njom je otvorena ovogodišnja pozorišna sezona, izjavila je direktor ovog javnog preduzeća Dijana Kondić. Tekuću pozorišnu sezonu počinjemo pozorišnom predstavom Nedozvoljeni u izvođenju Nas teatra. Jedna snažna i jako kvalitetna priča smještena u 30. godine 20. vijeka i uvijek aktuelna tema preplitanje dobra i zla. Nama je drago da ovaj pozorišni komad igra na sceni Doma kulture s obzirom da je reditelj Jugra Divojević postavio u pozorišnu predstavu na scenu. Što se tiče programa rada i aktivnosti predviđenih za 2022. godinu, moram da kažem da je predviđen raznovrstan sadržaj i da će dubička publika zaista imati šta da vidi i jednostavno svako će moći da pronađe ono što odgovara njegovom ukusu. Tu su brojne pozorišne predstave, manifestacije, sljedeća pozorišna predstava bit će žanra komedija, tako da iskreno se nadam da će publika uživati. Ovom prilikom ja se i zahvaljujem publici koja je večeras podržala ovu pozorišnu predstavu, jer zaista bez njih kompletno ovo sve ne bi imalo takav značaj. Hvala i našim glumcima koji su večeras bili naši gosti i sudeći po reakciji publike moram da kažem da su ostavili zaista dobar utisak. S obzirom da preduzeće Centar za informisanje i kulturu pri izboru pozorišnog repertoara nastoji zadovoljiti različite ukuse, naredno pozorišno ostvarenje koje će se naći pred kozarsko-dubičkom publikom biće komedija.